Lice. Čudno je kako srce ućuti preko noći. Juče još toplina u tvom pogledu. Tiho da, neizgovoreno mi. Danas prolaziš pored mene kao pored tuđeg traga, kao da nikad nisam živeo u tvojim rukama. Reci mi, lice, kuda odlazi ljubav kad više ne ume da se vrati? U kom se prostoru izgubi čovek koji je juče bio moj dom?